Drugi osmomartovski turnir za dame održat će se u nedelju 9. marta od 11 časova u kulturnoj stanici Ečšeg u Novom Sadu. Organizator takmičenja je Šahovski savez grada Novog Sada, čiji predstavnici žele da popularizuju šah među lepšim polom. Za vikend osmomartovski turnir za naše dame, za naše koleginice, gde zaista u ženskom šahu vidimo takođe jedan porast koji nije viđen u zadnjih sigurno deceniju, jer zaista ženski šah je u blagom padu već duži niz godina i eto, to je neki od zadataka za sve nas koji smo u šahu, da probamo da se izborimo s tim i da zaista vratimo naše dame u šah kogod je to moguće i da im pružimo što bolje uslove za napredovanje i sam užitak u šahu i ono što im šah pruža. Domaćin turnira je kulturna stanica Ečšeg, gde se neretko održavaju šahovska takmičenja. Svi koji žele da i vole taj sport, šah, mogu da dođu u kulturnu stanicu Ečšeg od 11 časova ili ako žele da se prijave, do 7. marta je prijava, znači sve šahistkinje i žene koje vole taj sport mogu da se prijave na sajtu Šahovskog saveza Novi Sad. Zainteresovane takmičarke mogu da se prijave na turnir do 7. marta na sajtu Šahovskog saveza grada Novog Sada, a prijava za 8. martovski turnir je besplatna.